Sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu, gospodaru svega stvorenog, i neka je salavat i salam na posljednjeg Božijeg poslanika, Allahova miljenika Muhammada, sallallahu ta'ala alihi wasallam, na njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga i poštovana braćo, 9 dana prije nego će duša našeg plemenitog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, napustiti ovaj svijet i vratiti se svome gospodaru, objavljen mu je posljednji kur'anski ajet iz sure Bekare, u kojem uzvišeni Allah nas podsjeća na istinu koje svi moramo biti svjesni, o kojoj uvijek moramo razmišljati i shodno tome se stalno preispitivati. Ajet u kojem naš gospodar kaže: "Wattaku yawman turja'un fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." I bojte se dana kada ćete se svi Allahu vratiti, kada će se svakome ono što je zaslužio isplatiti, nikome krivo neće učinjeno biti. Na kraju njegove poslaničke misije, nakon 23 godine primanja objave i pozivanja ljudi u islam, nakon svih iskušenja i muka, radosti i tuga, nakon svih objavljenih ajeta i sura, Allah dželešanuhu ljudima preko poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam objavljuje i obznanjuje svoju posljednju poruku, svoj posljednji ajet: i bojte se dana kada ćete se svi Allahu vratiti, kada će se svakome ono što je zaslužio isplatiti, nikome krivo neće učinjeno biti. U trenucima kada se duša našeg poslanika spremala za povratak svome gospodaru, Allah dželešanuhu podsjeća i opominje ljude, vjernike, na neminovnost povratka njemu, na trenutak istine koji svakog od nas čeka kada ćemo stati pred našim stvoriteljem i kada ćemo sami bez posrednika polagati račun za svoja djela, za svoje živote. Samo mi, draga braćo, bez ikoga, samo mi, naša djela i naš gospodar. Ima li veće pravde od ove? Pored svih ovih dunjalučkih nepravdi, prevara, zloupotreba, laži, diskriminacija, maltretiranja, nepotizma i korupcije, sjetiš se pomenutog ajeta iz sure Bekare i shvatiš da valja svima nama pred njega izaći i svoja djela, svoje postupke objasniti, opravdati, suočiti se sa svim onim što smo radili i shodno tome presudu dobiti. Kako čovjek da se ne plaši, da nema straha pred onim ko sve vidi i ko sve zna i od čijeg se suda niko neće sakriti niti umaći? Bez obzira ko se i kako zvao, kakav položaj i titulu na dunjalku imao, kod Allaha dželešanuhu neće imati povlašten status, niti će mu se suditi drugačije od ostali. Na dan kada se budu računi polagali, svako od nas će vidjeti sve što je radio, bilo dobro ili loše. Na to nas uzvišeni Allah u Kur'anu upozorava: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Onaj koji bude uradio koliko trun dobra, vidjet će ga. A onaj ko bude uradio koliko i trun zla, vidjet će ga. U drugom kur'anskom ajetu uzvišeni Allah kaže: وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ اَتَيْنَا بِهَا وَكَفَا بِنَا حَاسِبِينَ. Mi ćemo na sudnjem danu ispravne terezije postaviti, pa se nikome krivo neće učiniti. Ako nešto bude teško koliko zrno gorušice, mi ćemo ga zato kazniti ili nagraditi.
a dosta je što ćemo mi račune ispitivati. Svako od nas, draga braćo, na sudnjem danu će gledati u svoju Tereziju, u svoj mizan, koji će vagati između naših dobrih i loših dijela. Nadati se da će prevagnuti dobra djela, jer onaj svijet je vječan, koji će za mnoge biti vječna kazna bez mogućnosti pomilovanja i spasa. Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, hadisom nas je upozorio. Allah će razgovarati sa svakim od vas bez posrednika. Čovjek će pogledati na desnu stranu i vidjet će svoja djela. Zatim će pogledati na lijevu stranu i vidjet će svoja djela. Zatim će pogledati spred sebe i vidjet će vatru. Zato se čuvajte vatre, pa makar polovinom hurme. Valja svima nama pred uzvišenog stvoritelja na sudnjem danu stati, odgovarati za svoja djela pred njim, pred kojim se brdo srušilo i sa zemljom sravnilo od straha, kada ga je ugledalo, kada je Musa, alejhi selam, zatražio da vidi Allaha, pa mu je bilo rečeno da će ga viditi jedino ako brdo koje je bilo ispred njega ostane na svom mjestu kada mu se Allah dželešanuhu ukaže. Šta smo mi sićušni ljudi naspram brda koja nas okružuju, koja veličaju i boje se Allaha. Čitava planeta, sve živo, kosmos, njega veliča. Jedino se čovjek pod utjecajem prokletog šeitana inati, prkosi, oholo ponaša, nadmeno zemljom hoda, čini nasilje i nered, suprotstavlja se Allahovim zakonima kojima je uredio da na ovoj zemlji sve besprijekorno funkcionira. Ljudi ne razmišljaju da će svako ponaosob stati pred svoga stvoritelja i odgovarati za svoja djela. Zato nas je Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, upozorio. Niko se neće pomaknuti sa mjesta obračuna, dok ga Allah ne upita za život u šta ga je proveo, za znanje, je li po njemu radio, za imetak, odakle ga je zaradio i kako ga je potrošio, i za tijelo u šta ga je koristio. Uzmimo pouku sa današnje hudbe, draga braćo. Razmišljajmo o sebi, svojim djelima, postupcima. Da li u nama ima straha od Allaha dželešanuhu, straha od dana polaganja računa, straha koji će nas čuvati od nepokornosti prema Allahu, koji će korigovati i ispravljati naša djela, misli, riječi, čuvati nas od greški i grijeha prema sebi i prema drugima. Radi ispravnosti vjere, radi ravnoteže, neminovno je da u srcima vjernika istovremeno bude strah od Allaha dželešanuhu i nada u njegovu milost. Neka životi dijela drugih ne budu naša preokupacija i briga. Brinimo se o sebi i o tome kakvo će mišljenje na osnovu naših dijela o nama imati gospodar svega stvorenog. Kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam bio obaviješten putem objave o imenima određenih munafika, licemira, dao je taj spisak ashabu Huzeifi radijallahu anhu. Prvi je koji je potom posjetio Huzeifu bio je Omer ibn Hatab radijallahu anhu. I prvo što ga je upitao, da li ga je poslanik sallallahu alaihi wasallam spomenuo među munaficima. Veliki Omer brinuo se da nije jedan od onih na koje je Allah dželešanuhu kazao poslaniku da su munafici među njegovim redovima. Tolika briga, pažnja, odgovornost o svojim djelima, postupcima, o pravednosti donijela je Omeru miran san u danima kada je na svojim leđima nosio teret, breme vlasti, brigu i odgovornost za stanje muslimana i islamske države. Kada je bizantijski car poslao izaslanika halifi Omeru da vidi kakvo je stanje kod muslimana i ko je taj čovjek od kojeg svi strahuju, samo na spomen njegovog imena. Taj izaslanik je došao u Medinu i pitao muslimane, gdje vam je kralj? Rekli su mu, mi nemamo kralja, već emira, a on je trenutno negdje izvan grada. Našao ga je kako spava pod drvom palmi, pod stablom palmi, a pored njega je bio njegov štap koji je uvijek nosio,
Pa je ovaj izaslanik rekao, zar je ovo čovjek kojeg se toliko boje kraljevi i carevi? Pravedno sudiš i zato možeš mirno spavati. Naš car sudi nepravedno i pravedno je da ne može mirno spavati i da je nesiguran. Blagul se onima među nama, draga braćo, koji na kraju dana mogu mirno rahat zaspati, znajući, nadajući se da su zbog svojih dijela, postupaka, riječi, misli bliži Allahovoj milosti nego njegovoj srdžbi. Molim Allaha dželešanuhu da budemo jedni od njih. Za kraj današnje hudbe poslušajmo savjete i preporuke poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje je rekao Muaz ibn Džebelu radijallahu anhu. Muaze, preporučujem ti bogobojaznost, istinit govor, ispunjavanje ugovora, izvršavanje emaneta, ostavljanje izdaje, samilost prema jetimu, čuvanje prava komšije, savladavanje u srdžbi, poniznost, nazivanje salama, blag govor, razmišljanje o Kur'anu, strah od obračuna na sudnjem danu, smanjivanje nade i dobro djelo, čuvaj se da ne uvrijediš i ne opsuješ muslimana, da u laž ne utjeruješ onoga ko istinu govori, ili da smatraš istinoljubivim lažova. I čuvaj se nepokornosti pravednom vladaru. Molim Allaha dželešanuhu da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, uveća naša dobra djela, sačuva nas loši, da nas pomogne i učini nas od onih koji su ustrajni na njegovom putu, da bude zadovoljan sa nama na dan kada račune budemo polagali i da nas svojom milošću u džennet uvede. Amin.